Pravo na finansijsku pomoć imaju pravna lica, preduzetnici i fizička lica, nosioci poljoprivrednog gazdinstva koji su proizveli suncokret roda 2022. i čija su gazdinstva u aktivnom statusu. Finansijska podrška iznosi 7,8 dinara po kilogramu isporučene, odnosno prodate količine suncokreta pravnom licu ili preduzetniku koji se bavi preradom, skladištenjem ili izvozom ove kulture, a najviše za 200 tona, navodi se u programu podrške. Uredba je doneta s obzirom na to da je bilo neophodno održati prehrambenu sigurnost stanovništva i ublažiti posljedice trenutne situacije uzrokovane rastom cena inputa i sušom koja pogađa poljoprivrednu proizvodnju. Takva situacija istovremeno je otežala položaj proizvođača koji očekuju prihod od svoje proizvodnje da bi mogli da ulažu u jesenju setvu pšenice, ostalih žita i uljane repice koja je od izuzetnog značaja za prehrambenu sigurnost stanovništva. Doneta je i uredba o ograničenju visine razlike u otkupnoj ceni suncokreta sa ciljem da se zaštiti tržište i spreče deformacije u formiranju cene suncokreta, koja preovlađujuće učestvuje u formiranju cena jestivog suncokretovog ulja, a koje je izuzetno važno za snabdevanje potrošača, naročito siromašnijih socijalnih kategorija. U strukturi dnevne potrošnje prehrambenih proizvoda veliki deo troškova odnosi se upravo na jestivo suncokretovo ulje i s obzirom na to da su cene sirovina i proizvođačkih inputa i dalje na visokom nivou, a situacija na berzama u zemlji i okruženju i dalje nedovoljno predvidiva, bilo je neophodno doneti ovu meru. Doneta je i izmenjena odluka o privremenoj zabrani izvoza evrodizela N590 kojom se zabrana produžava za još 7 dana. Donošenjem ove mere sprečit će se moguće štete po privredu i građane s obzirom na to da energetska kriza na svetskom tržištu i dalje prouzrokuje pretnju od nastanka kritične nestašice ove robe bitne za građane Republike Srbije, navodi se u saopštenju vlade.